Zašto ljudi beže iz Srbije? Pa, odakle duvaju vetrovi krize? Pa iz Srbije. Normalno će da ode u drugu zemlju, gde tamo ima bolji parizer i bolje šunke, a ne ovde šunke trunke. Em platiš mnogo, em nikakav kvalitet, em ti mala plata, em ti propala salata na pijaci. Nisi je prodao, a kupio si je na kvantašu. Eš, narod nema para ni da živi. Dokle smo stigli?